Predškolska ustanova Moje detinjstvo nizom aktivnosti u svojih 11 objekata kako na gradskom, tako prigradskom i seoskom području počev od 18. novembra obeležava 6 godina postojenja. S ponosom ovoj ustanovi ističu dobijanje Svetosavske nagrade za 2018. godinu kao krunu rada zaposlenih, a sve u interesu dece i njihovih roditelja. Direktorka ove ustanove Suzana Simeunović posjeća i nerealizovane projekte od nacionalnog značaja, kao što je Zajedno za decu Čačka o značaju uključivanja dece iz osjetljivih grupa u preškolsko i rano školsko obrazovanje, kao i na socioedukativni program koji će biti završen za 2 nedelje Škola za roditelje. U 2019. godini pokrenut je i novi program, kaže direktorka Simeunović, Idemo na bazen, a čak 4 vrtića ove ustanove stekli su status međunarodne ekoškole. Ustanovi se posvećuje pažnje razvijanju raznovrsne ponude programa koja podržava prava i potrebe dece i porodice u zajednici i doprinosi širem obuhvatu dece. Posebno je prepoznat istraživački rad, profesionalni razvoj i posvećeno angažovanje svih zaposlenih, što je doprinelo uspešnom učešću ustanove u projektu od nacionalnog značaja. Direktorka preškolske ustanove Moje detinjstvo ističe da je ova ustanova kao primer dobre prakse bila domaćin brojnih stručnih poseta. Zaposleni se stalno usavršavaju, a sve u cilju dobrobiti dece. Također, lokalna zajednica kontinuirano ulaže u rad ove ustanove, proširenjem kapaciteta kao i uređenjem prostora u cilju stvaranja podsticajne i inspirativne sredine za učenje mališana. Radnu godinu u septembru smo počeli otvaranjem rekonstruisanog vrtića Poletarac, čime su unapređeni uslovi boravka dece i prošireni kapaciteti naše ustanove za jednu jaslenu grupu. U narednom periodu, u saradnji sa lokalnom zajednicom, radit ćemo na ponudi programa i daljem proširivanju kapaciteta. U 2019. godini izdvojili smo za predškolsku ustanovu Moje detinjstvo preko 320 miliona dinara, od toga negde oko 8 miliona je realizovano za kapitalne investicije, nabavka opreme u vrtiću Poletarac, koji izgleda zaista reprezentativno, i predstavnici Ministarstva privrede zajedno sa gradonačelnikom Milanom Todorovićem učestvovali su u otvaranju rekonstruisanog vrtića. Za zaposlene jedna ekskluzivna vest, to je da je grad Čačak u rebalansu budžeta obezbedio sredstva za solidarnu pomoć. Na proslavi u Malom kapetanu roditelji dece koja pohađaju ovaj vrtić su dobili obećanje da će grad podržati njihovu pokrenutu donatorsku akciju da se u dvorištu ovog objekta postavi brod. Potrebno nam je negde oko 3 miliona dinara sredstava da bi mogli da uredimo dvorište vrtića, u kome trenutno nema ništa od sprava koje su potrebne za normalno razvijanje dece i za njihovo istraživanje i sve ostalo što im je potrebno da se bezbedno igraju, pomenula je već Suzana. Tako da mi ovim putem pozivamo sve sugrađane koje su u mogućnosti, kao i firme koje žele da učestvuju u ovoj donatorskoj akciji i ne bili deci obezbedili neko srećnije, bezbednije, bezbrižnije detinjstvo. Vaspitači Malog kapetana u okviru proslave za mališane ovog vrtića izveli su predstavu Mali beli zec, koja je izazvala posebne emocije kod dece. Svidela mi se lisica i meda. Najviše mi se svidjelo kad medo i lisica. Isto. Ja si nešto naučila kako treba da se ponaša. Lepo i kolo. Meni je se svidjela kad su igrali. Lepo je bilo i bila je baš lepa predstava. Pa zašto je ona bila samo vuk i tako lisica? Mada pa zašto je bio ona medved ga probudio? Trenutno preškolsku ustanovu Moje detinjstvo pohađa oko 1600 mališana koji su u celodnevnom boravku i oko 200 dece u pripremnom školskom programu. Program proslave 6 godina postojanja ove ustanove završava se 27. novembra tribinom za roditelje, ali i zaposlene, na kojoj će Rada Karanac, prosvetni savjetnik školske uprave u Čačku, govoriti na temu zaštita dece od elektronskog nasilja.